Sajmovi se održavaju sa ciljem obavljanja djelatnosti priređivanja poljoprivrede i prehrambene industriji, te za obavljanje djelatnosti promocije i međusobnog boljeg povezivanja poduzetništva čitavog Tuzlanskog kantona, Federacije Bosne i Hercegovine i cijelog državnog prostora Bosne i Hercegovine, kao i privrednih subjekata iz šireg prekograničnog okruženja. Kantonalna privredna komora Tuzla tradicionalno nakon ljetnih odmora kreće sa Međunarodnim sajmom poljoprivrede Sajam šljive u Gradačcu. Postavljamo i da kažemo prvu postavku našu u ovom drugom dijelu godine i u drugom dijelu godine za sajamske aktivnosti pod nazivom Privreda Tuzlanskog kantona. Krećemo dakle od Gradačca, već imamo prijavljeno nekih 40-ak naših firmi članica, mi radimo isključivo sa firmama koje su u članstvu sa komorom i onim firmama koje odluče da se priključe u članstvo komori. Nakon toga, u isto vrijeme, dakle poklapaju se termini, imamo sajam Modrića i sajam u Bihaću, gdje smo mi tradicionalno već niz godina. Iz kantonalne privredne komore ističu posebno zadovoljstvo kada je u pitanju sajam u Zenici koji se ponovo vraća od ove godine. Ono što nas posebno raduje jeste da evo od ove godine vraća nam se ZEPS sajam u Zenici koji je, da kažemo, bio i ako ne najbolji, ono i jedan od najboljih bosansko-hercegovačkih sajmova, sajmova privrede i mislim i želim da se vrati evo na tu poziciju. Nakon toga, kad su u pitanju domaći sajmovi, imamo još samo sajam privrede u Sarajevu koji je krajem novembra. Pandemija je na određeno vrijeme zamrzla određen broj. Međutim, prethodne sajamske manifestacije su pokazale pozitivne rezultate, kazao je Kalesić. Mi se sa svake sajamske manifestacije vratimo sa nekim pozitivnim pričama, sa pozitivnim efektima, dakle naše firme, članice, nama daju nekakav izvještaj, jave nam da su napravili kontakte, da su ostvarili nove saradnje, što je u principu i cilj i naše postavke koje mi organizujemo za firme članice. Ponovit ću, evo za one koji to nisu znali do sad, da naše firme ulaskom u članstvo nemaju nikakvih finansijskih obaveza pri zakupu prostora, sajamskog prostora na bilo kom sajmu na koji komora ide, to mi završavamo za naše članice. Kompanijama koje žele da predstave svoje usluge i promoviraju svoju djelatnost, komora predstavlja svojevrstan servis. Ona je spona ka potencijalnim poslovnim partnerima, a sajmovi su svakako mjesto gdje se započinje i nastavlja uspješna saradnja koja rezultira razvojem djelatnosti svih članica komore.